a zanimljivo takmičenje održano je proteklog vikenda u Beški. Pored tribina fudbalskog kluba održano je takmičenje u petanci i to u disciplinama par i precizno gađanje. Učestvovala je 20 takmičara iz Beške, Novog Sada, Zemuna, Erdevika i Rume. U dve discipline najbolji su bili Beščani, Jovica Drljača, Dmitar Bulat i Aleksandar Milanović. Naša Vesna Samardžija reći će nam nešto više o tom takmičenju. Vesna? Dobro jutro još jednom. Evo, govorimo o petankama. To su inače jedna veoma interesantna igra i nepoznata na našim prostorima. Nije tako česta. Inače, u Beški postoji udruženje koje se bavi ovim sportom, gde, kao što ste i rekla, je održano državno prvenstvo. To je jedan od retkih klubova u našoj zemlji. Petanke je sport koji je sličan boćanju. Inače je veoma star sport, datira još negde iz starog Rima, Egipta, iz stare Grčke, a vrlo brzo se širio i Evropom, uglavnom nastao je u Francuskoj, odakle i potiče ova reč, i pre svega se proširio na kolonije koje su bile francuske. Sport je stigao i kod nas i evo ima mesta i gde ga građani zapravo vole i uživaju u njemu. On može da se igra, to je njegova prednost zapravo na bilo kom mestu. Ne treba neki veliki teren, takvi tereni postoje i u parkovima i na nekim javnim površinama, tako da je u Evropi ovaj sport mnogo, mnogo učestaliji nego kod nas, ali evo Beščani nam vade prosek, da tako kažemo. Ja predlažem da u prilogu pogledamo kako izgleda taj sport i kako je izgledalo ovo druženje tokom vikenda. Petanka kao sport iz kategorije kuglaškog sporta sve više izaziva interesovanje, posebno mladih takmičara. Prvenstvo Srbije, koje je proteklog vikenda okupilo učesnike iz više gradova, pokazalo je da ovaj sport ide uzlaznom linijom. Mene je iskreno privuklo druženje, to drugari su me zvali da dođem da počnem da boćam. Ja sam počeo 2014. da se bavim ovim sportom i od tad, evo i do dan danas se igra. Jedan jako lep turnir, mogu da kažem da sam, drago mi je što sam pozvan i što sam uspeo da dođem i što sam uspeo da se takmičim sa svim ovim ljudima i da steknem neko novo iskustvo. Zahvaljujući sportskim pregaocima iz Beške, petanka kao sport dobija svoje mesto u brojnoj sportskoj porodici. Mi smo jedini klub u Srbiji koji je osnovan na baš petanka kluba Beška, naprimjer, zato što smo išli lično na tu asocijaciju, pošto postoji Volo, Rafa i petanka zajedno. Tako da će za par godina da, nadamo se, stići na olimpijske igre sa petankama. Petanka je sport o kojem se malo zna. Sličan je boćanju jer takmičari bacaju svoje boće, odnosno kugle, ka ciljanoj kugli. Klub Petanka u Beški osnovan je 2014. godine i broji 27 članova. Eto, tako je to izgledalo tokom vikenda. To je priča o našim Beščanima koji se bave petankom. Inače, ovim sportom, za ovaj sport registrovano je u svetu negde oko 600.000 igrača i to u 52 zemlje, a jedna od njih je i naša. Toliko za ovo uključenje studija. Hvala ti, Vesna, najlepše.